počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas Leonida Slutskog, predsjednika Odbora za međunarodne poslove Državne dume Federalne skupštine Ruske federacije, sa kojim je razgovarao o daljem razvoju srpsko-ruske saradnje u svim oblastima. Vučić je istakao da mu je bila čast da se nedavno u Pekingu, drugi put ove godine, sastane sa predsjednikom Putinom, jer svaki susret potvrdi visok stepen razumevanja i poverenja koji karakteriše odnose Srbije i Rusije. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su danas izmene Krivičnog zakonika kojim se ukida kazna zatvora od 30 do 40 godina i uvodi doživotna kazna zatvora za najteža krivična dela. Doživotna kazna je predviđena za teško ubistvo, silovanje, obljubu nad maloletnom osobom, trudnicom i nemoćnim licem, što je u skladu sa predlogom Fondacije Tijana Jurić koji je podržalo oko 160.000 građana. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević izjavio je da će zabrana zapošljavanja u javnom sektoru koja je uvedena krajem 2013. godine biti ukinuta 1. januara 2020. Novi sistem kontrole zapošljavanja u javnom sektoru podrazumeva da ni jedna javna institucija neće moći da primi nove radnike ukoliko kadrovskim planom za tekuću godinu to nije predviđeno i ako za njih nije obezbeđen novac iz budžeta. Novi sistem kontrole zapošljavanja trebalo bi da bude konkretizovan do jeseni, a ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je da je za 5 godina zaposleno više od 12.000 zdravstvenih radnika. Lončar je pojasnio da nikada u zdravstvu nije bilo zabrane zapošljavanja, već se samo kontrolisalo da na jednom mestu nema viška lekara i tehničara, dok na nekom drugom nedostaje osoblje. Potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović poručio je danas da će država nastaviti da brine o pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova i da je njihov zadatak da budu u službi građana i da pokažu da je Srbija jača od kriminalaca. Stefanović je u Novom Sadu na promociji 3 nove klase pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova rekao da će od sutra na ulicama Srbije biti 711 novih policajaca i vatrogasaca, čime će se osigurati veća bezbednost za građane Srbije, te istakao da je posebno ponosan što je 125 žena odabralo da nosi uniformu svoje zemlje. Svečanosti su prisustvovali i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, ministar odbrane Aleksandar Vulin, kao i predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović, predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor, kao i gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. U Vojki se sutra proslavlja hramovna i seoska slava prenos moštiju Svetog oca Nikolaja i dan mesne zajednice Vojka. Svečana liturgija u hramu će biti služena u 9:30, a u popodnevnim satima uz obred sečenja slavskog kolača i goste svoj dan će obeležiti i mesna zajednica. Prenos moštiju Svetog oca Nikolaja proslavlja se u Vojki kao seoska slava od polovine 18. veka. Povodom 29. nedelje zdravlja usta i zuba, koja se obeležava pod sloganom Oralno zdravlje čuvamo od najranijeg uzrasta, Staropazovački dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj provodi niz aktivnosti u predškolskim ustanovama u svim naseljima opštine. Danas je predavanje organizovano za mališane u Novim Banovcima, dok će se sutra održati u Starim Banovcima, Belegišu i Surduku. Jedan od najvećih kolekcionara stripova u Srbiji, Vladimir Topolovački, predstavit će svoju antologiju stripa sutra u sali Staropazovačke narodne biblioteke Dositej Obradović od 18 časova. Do sada su objavljena 4 toma Vladinog vodiča za stripadžije, prva 2 2011. a 3. i 4. 2018. godine. Zanimljivo je da je ovaj zaljubljenik u stripove Pazovčanima dobro poznat kao šef filijale Trezora za javna plaćanja. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca sutra dočekuju ekipu košarkaškog kluba Borac iz Čačka u okviru utakmice 8. kola Superlige Srbije. Utakmica se igra u Hali Park u Staroj Pazovi sa početkom u 20 časova. U prethodnom kolu košarkaši Dunava ostvarili su prvu superligašku pobedu kada su u gostima savladali ekipu OKK Beograd.
Pred kraj vesti prognoza vremena, sutra pretežno sunčano uz lokalni razvoj oblačnosti sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom, uglavnom posle podne i uveče. Vetar slab i umeren zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 9 do 14, najviša od 21 do 25 stepeni. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji.